Želimo vam dobro veče, pratite dnevnik OSM televizije. Na početku, vijesti dana. Poslanici Narodne skupštine o projektima sprovođenja mjera zaštite od poplava. Rasprava poslanika zbog nuklearnog otpada između Trebinja i Dubrovnika. Na sjednici Zajedničke komisije za nadzor nad radom obavještajno-sigurnosne agencije Parlamentarne skupštine BiH odlučeno, direktor OBE da dostavi diplomu. Privremena istražna komisija traži podatke o aferi Pokretna bolnica. Na Palama novi slučaj virusa korona, pacijent je stabilnog zdravstvenog stanja i nalazi se u kućnoj izolaciji, potvrđeno iz Doma zdravlja Pale. U Srpskoj registrovana 32 nova slučaja. Sutra promjenjivo oblačno, povremeno kiša. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas odluku o prihvatanju zaduženja Republike Srpske prema Evropskoj investicionoj banci po projektu Vodovodi i kanalizacija u Republici Srpskoj 2 u iznosu od 30 miliona evra i odluku o prihvatanju zaduženja prema Evropskoj investicionoj banci za projekat mjere zaštite od poplava u iznosu od 19 miliona evra. Poslanici su i danas reagovali nakon što je juče u Narodnoj skupštini rečeno da Republika Srpska razmatra da na odlaganje nuklearnog otpada koje Hrvatska planira na Trgovskoj gori uzvrati istom mjerom u zaleđu Dubrovnika. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je danas odluku o prihvatanju zaduženja Republike Srpske prema Evropskoj investicionoj banci po projektu Vodovodi kanalizacija u Republici Srpskoj 2 u iznosu od 30 miliona evra. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je da će i prihvatanje drugog zaduženja za projekat mjere zaštite od poplava u Republici Srpskoj u iznosu od 19 miliona evra obezbijediti uspješnije poslovanje privrede i otkloniti eventualne gubitke u industriji, poljoprivredi i slično. Rok otplate kredita je 25 godina, a grace period 6 godina. Ako mi ćemo podržati zaduženje ove vrste, korektno je bilo obrazloženje i ministra poljoprivrede i ministrice Zore Vidović, samo uz ono ograničenje koje opet ponavljam radi stenograma, da se uglavnom sredstva ne troše transparentno i da mi smatramo da Republici Srpskoj za resurse korištene do 100% kapaciteta Republika Srpska je samo održiva bez marke kredita. A vi iz dana u dan dižete kredit za ovo, dižete kredit za ono. Pred nama je još jedan važan posao i ovih 19 miliona evra sigurno će dobro doći da se još neki projekti definišu, da se neki projekti započnu, a bome i da se neki projekti završe. Realan je problem sa bujičnim vodama koje imamo i koje još nismo riješili. Mi ne možemo u Republici Srpskoj očekivati više izgradnje fabrika u državnom vlasništvu, ali ovo je zasigurno projekat koji omogućava uspješno poslovanje privrede i gubitak, da kažem, tog profita koji bi mogli da zarade ne samo u poljoprivredi, nego i prerađivačkoj industriji. Nakon što je na jučerašnjem zasjedanju Narodne skupštine poslanik PDP-a Perica Bundalo konstatovao da prema najnovijim informacijama Hrvatska definitivno kreće u izgradnju skladišta radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori, što je danas i potvrđeno, on je upitao ministarku za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Srpske Srebrenku Golić da li Republika Srpska razmišlja o eventualnim recipročnim mjerama prema Hrvatskoj, kao na primjer o izgradnju odlagališta radioaktivnog otpada u brdima iznad Dubrovnika. Golić je odgovorila da se razmišlja o tome, kao i da se o ovom problemu svakodnevno razgovara, da je formiran koordinacioni tim koji se bavi time. Zbog svega toga danas se opet u Skupštini povela žustra rasprava na tu temu, pa je tako poslanik Nebojša Vukanović rekao da su prijetnje ministrice Srebrenke Golić o odlaganju nuklearnog otpada na granici sa Dubrovnikom strašna stvar. Prvo, gospođa Golić, trebala bi da dođe malo u zaleđe Dubrovnika pa da shvati da opština Trebinje ne graniči sa Dubrovnikom, nego opština Ravno. I da ti njeni skladištelji nuklearnog otpada neće nanijeti štetu Dubrovčanima, nego nama. I ona će nama sad u sred turističke sezone pričati i ovako je sve propalo da su joj takve namjere. Sram je bilo. Juče nisam komentarisao ovdje ništa, misleći da je to samo blef. Juče je bila velika bura u Trebinju, ali nije došla s mora, nego je došla zbog nekih izjava iz ovih skupštinskih klupa. Ono što sam mislio da se neće desiti sa Trgovinskom gorom, obzirom na tu čvrstu koaliciju između HDZ-a i SNSD-a,
Nažalost, desilo se. I žao mi je ti 200.000 ljudi tamo koji žive u slivu Une i Sane i svi trebamo ovdje uložiti dodatni i dodatni napor, moramo biti maksimalno jedinstveni da se to ne desi. Sve je pokušao ublažiti šef kluba poslanika SNSD-a Igor Žunić, koji je rekao da je ovo samo jedna novinarska patka podržana likovima iz Skupštine. Gospodin Krunić, 3 minute je potrošio sad obraćajući se ministrici Golić. Tu priču o reciprocitetu i ideji uopšte, da li je to opravdano ili nije, je otvorio njegov šef kluba. Odgovorila je da se razmišlja možda o recipročnim mjerama. Nuklearni otpad, druge vrste otpada, bilo kakve je spomenuo gospodin Perica Bundalo. Na kraju se obratila i ministar Srebrenka Golić, koja je rekla da ona nije pokrenula tu priču i da je to uradio narodni poslanik Perica Bundalo, koji je postavio pitanje. Ja ću garantovati da ni Perica Bundalo to nije mislio da ga treba odlagati tu. On je mislio politički da to bude jedan od pritisaka prema vlastima Republike Hrvatske. Da se taj otpad ne odlaže na Trgovskoj gori u mjestu Čerkesovac. Dalje, Republika Srpska ni Bosna i Hercegovina nema nuklearnog otpada. Mi imamo institucionalni otpad. Inače, Hrvatski fond za finansiranje razgradnje nuklearne elektrane Krško završio je danas postupak javne nabavke za izradu dokumentacije i sprovođenje aktivnosti za pribavljanje dozvola za izgradnju centra za zbrinjavanje radioaktivnog otpada u bivšoj kasarni Čerkezovac u Dvoru. Na osnovu planova, izgradnja centra za zbrinjavanje radioaktivnog otpada počinje 2023. a završava 2024. godine. Predsjedavajući Zajedničke komisije za nadzor nad radom obavještajno-bezbjednosne agencije Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić potvrdio je novinarima nakon sjednice da je usvojen zaključak kojim se traži na uvid diploma direktora te agencije Osmana Mehmedagića u roku od 7 dana. Potvrdio je da je takav zaključak usvojen nakon diskusije na sjednici, ali Nikšić ne vjeruje da će direktor Mehmedagić dostaviti diplomu. Kako je istakao Nikšić, od predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zorana Tegeltije zatraženo je da komisiji dostavi imena kandidata za poziciju direktora i zamjenika, kao i glavnog inspektora, budući da je, kaže Nikšić, aktuelnom rukovodstvu istekao mandat 19. novembra prošle godine. Članovi komisije, dodao je Nikšić, zatražili su i mišljenje od savjeta ministara Bosne i Hercegovine o tome da li Mehmedagić ispunjava uslove za obavljanje dužnosti direktora OBE, jer ih je tužilaštvo Bosne i Hercegovine obavijestilo da je njegova diploma poništena. Zajednička komisija traži od izvršnog komiteta Vijeća ministara da nam dostavi mišljenje o tome da li trenutni generalni direktor ispunjava uslove da obavlja dužnost, imajući u vidu činjenicu da nas je tužilaštvo BiH izvijestilo da je ta diploma poništena, što je objavljeno u službenim novinama Republike Srpske. I zadnji zaključak koji je usvojen, da Zajednička komisija traži od tužilaštva BiH da ispita navode o tome da li je generalni direktor OSE prekršio odredbe zakona o OSI, člana 31, 45, 62 i 83, sad da ne objašnjam šta je u tim članama, to ćete moći svi vidjeti, jer svi ti članovi regulišu zabranu rada u interesu bilo koje političke partije i političke organizacije. Poslanik u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Nenad Stevandić, govoreći o kompletiranju Savjeta ministara BiH i prijedlogu da kandidat za ministra bezbjednosti bude Selmo Cikotić, izjavio je da neće da osporava ni jednom narodu da predloži svoje kandidate. Nećemo da osporavamo ni jednom narodu da predlaže svoje kandidate i da radimo drugima ono što su oni radili nama. Ali ono što je sada zahtjev koji je došao iz reda SDA, da sada ide paket, smatramo neprimjernim, zato što nisu se zalagali za taj paket kad su osporavali i razlačili imenovanje srpskog zamjenika ministra bezbjednosti i ministra za ljudska prava. Tada se nije tražio paket, paket se traži sada i to je vjerojatno povezano sa problematičnosti oko diplome gospodina
Mehmeda Osmanagića. Stevandić je dodao da će se prvo tražiti da se po zakonu imenuju direktor SIPE i direktor RAK-a, a kako je istakao, takozvani paket će praviti poslije, kada bude raspravljeno o meritumu diplome kako Mehmedagića, tako i glavnog inspektora i zamjenika. Privremena istražna komisija predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela je niz zaključaka putem kojih traži konkretne podatke od institucija u vezi sa aferama o nabavkama respiratora u Federaciji BiH i Republici Srpskoj, kao i o malverzacijama u vezi sa pokretnom bolnicom. Od Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, ova parlamentarna komisija traži da dostavi detaljno sve podatke vezane za uvoz respiratora u BiH od preduzeća Srebrna malina i Medijetik, kao i detaljne podatke o uvozu medicinske opreme za pokretnu bolnicu od strane Balkan Globala. Također, privremena istražna komisija od Agencije za lijekove Bosne i Hercegovine traži da dostavi detaljno sve podatke o izdavanju dozvole za interventnu nabavku respiratora preduzećima Srebrna malina i Medijetik, kao i podatke o zahtjevu i procedurama vezano za izdavanje dozvole za interventnu nabavku medicinske opreme za pokretnu bolnicu preduzećima Balkan Global i Derby Trade. Predsjednik Odbora za zdravstvo Srpske demokratske stranke Slobodan Stanić izjavio je danas da nabavka opreme koja je građane Srpske zadnjeg dana vanrednog stanja koštala 403.000 konvertibilnih maraka, u Srbiji košta 180.000. Nakon što se saznalo da je u istom danu kada je ukinuto vanredno stanje, premijer Višković za bolnicu Srbija od Puteva Srpske naručio nabavku digitalnog aparata Topaz 32 i ultrazvučnog uređaja sa tri sonde Hitachi F37 u iznosu od 403.000 konvertibilnih maraka. Danas novi šok. Ista oprema u Srbiji košta 180.000 maraka, navodi Stanić. Dodaje da je strašno da istu medicinsku opremu Srpska nabavlja po duplo većoj cijeni nego što je ona u Srbiji. Apsurd je veći što se javni novac rasipa na skupe nabavke i duple iznose nego u Srbiji, dok se od Srbije traži pomoć u vidu nabavke osnovne medicinske opreme, stalaka za infuziju i stetoskopa, kaže Stanić. On ističe da je posebno indikativno što je svaka nabavka tokom vanrednog stanja urađena direktnom pogodbom sa jednim ponuđačem. Kada napišete vrstu i tip opreme koju tražite bez otvorene ponude, jasno je da preferirate nekog dobavljača i on može da postavi cijenu koju hoće. U takvoj nabavci samo nedostaje slika aparata i ime firme od koje želite da nabavite, zaključio je Stanić. Direktor bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu, Nebojša Šešlija, izjavio je da je ova zdravstvena ustanova raspisala otvoreni tender za nabavku dva aparata, mobilni rentgen i portabilni ultrazvučni, koji su neophodni za dijagnostiku u COVID odjeljenju ove bolnice, te da se narednih dana očekuje rezultat nabavke od dva pristigla ponuđača. Šešlja je naveo da se na njihove urgencije za donaciju ovih aparata odazvalo preduzeće Putevi Republike Srpske koji su im donirali sredstva. Šešlja je naveo da se ovom nabavkom saglasio i predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. Na području opštine Pale nakon dužeg perioda zabilježen je novi slučaj virusa korona. A riječ je o licu srednje životne dobi čije je zdravstveno stanje stabilno, rekao je koordinator Doma zdravlja Pale, Nebojša Tanović. Tanović je istakao da je lice stiglo iz inostranstva, te da je testno potvrđeno da je pozitivno na virus korona. Trenutno se nalazi u kućnoj izolaciji, a sutra ćemo testirati prve kontakte, rekao je Tanović i naveo da se osoba osjeća dobro i ima povišenu temperaturu koja je 37 stepeni. U Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini i Univerzitetskoj bolnici Foča izvršeno je testiranje 322 laboratorijska uzorka, a novi virus korona potvrđen je kod 32 osobe. Riječ je o 15 muških i 17 ženskih osoba, od kojih su 11 mlađe, 19 srednje i 2 osobe starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 8 osoba je iz Banja Luke, po 3 iz Prijedora, Laktaša i Mrkonjić grada,
po dvije iz Čelinca, Doboja, Teslića i Kotor Varoša i po jedna iz Modriče, Pala, Zvornika, Bratunca, Kozarske Dubice, Kostajnice i Oštre Luke. Načelnik Istočnog Novog Sarajeva Ljubiša Ćosić i direktor preduzeća Dom Invest Dejan Kosmajac potpisali su ugovor vrijedan 263.000 konvertibilnih maraka o proširenju i rekonstrukciji saobraćajnice od skretanja za sportsko-turistički kompleks Tvrdimići do Lovačkog doma. Sredstva za ovu saobraćajnicu obezbijedila je opština, a radovi bi trebalo da budu okončani do 15. septembra. Rekonstrukcija i proširenje ove saobraćajnice obuhvata potpuno novu saobraćajnicu u dužini od 600 metara sa širinom kolovozne trake od 5 metara i jednom pješačkom stazom širine 1,6 metara. Saopšteno je iz opštine Istočno Novo Sarajevo. Ulica Mihajla Pupina u dužini od 150 metara u naselju Obilićevo u Palama danas je asfaltirana. Za ovaj projekat iz opštinskog budžeta izdvojeno je 196.000 maraka. Stanovnici ulice Mihajla Pupina dobili su danas 150 metara asfalta. Osim toga, urađeni su i trotoari, odvori za kišnu kanalizaciju i ostala prateća putna infrastruktura. Veoma smo zadovoljni izgradnjom ove ulice koja je napokon stigla nakon 18 godina. Zahvaljujemo se načelniku Boško Jugoviću i opštini Pale na vrlo kvalitetnim radovima koji su ovdje prisutni i koji može svako da vidi ko pogleda. Načelnik opštine Pale Boško Jugović obećao je da će u predstojećem periodu biti urađene i Uskočka ulica, ulica Vojvode Radomira Putnika i srpskih ratnika od naselja Krivače do Podviteza. Treba da kažem da su građani Uskočke ulice dostavili određen dopis da smo mi sagledali i vidjet ćemo da u budućnosti uradimo i to i pokušati u narednom periodu da isplaniramo Uskočku ulicu. U toku su radovi na ulici Vojvode Radomira Putnika. U drugoj fazi se izvodi kišna kanalizacija. Ti radovi su u završnom toku. Iduće godine će biti asfaltiranje. A što tiče srpskih ratnika, odnosno put za Podvitez, on je planiran u budžetu. Za ovu godinu će biti treća faza prema Podvitezu. Za 150 metara asfalta u ulici Mihajla Pupina iz opštinskog budžeta izdvojeno je 196.000 maraka. Radove na ovoj ulici izvodilo je preduzeće Stanišić d.o.o. Od danas Istočno Sarajevo neće biti grad u kojem nije rođena ni jedna beba. Konačno je donesena odluka o osnivanju naseljenog mjesta Istočno Sarajevo na području opštine Istočna Iliđa, odnosno dijela naseljenog mjesta Kasindo. Do sada se novorođenčadima iz Istočnog Sarajeva kao mjesto rođenja upisivao naziv naseljenog mjesta kojem pripada bolnica Srbija, a to je Kasindo. A sada je donesena odluka o osnivanju naseljenih mjesta na području opštine Istočna Iliđa, Dobrinja, Kula, Kotorac, Donje Mladice, Vojkovići, Grlica i naravno Istočno Sarajevo. Danas u Istočnom Sarajevu na snagu stupa odluka kojom su definisana naseljena mjesta na teritoriji opštine Istočna Iliđa. Do juče je važeća naseljena mjesta su prenesena iz ranijeg vremenskog perioda, odnosno iz bivše države, tako da naseljena mjesta koja danas postoje na području opštine Istočna Iliđa nisu bila upisana. Prva inicijativa o definisanju naseljenih mjesta na području te lokalne zajednice pokrenuta je 2012. godine i obnovljena 2017. Tu inicijativu podržala je Skupština opštine Istočna Iliđa, te je konačno donesena odluka o osnivanju naseljenog mjesta Istočno Sarajevo na području opštine Istočna Iliđa, odnosno dijela naseljenog mjesta Kasindo. Određena grupa građana je pokrenula inicijativu kojem je između ostalog definisala i naseljeno mjesto koje se zove Istočno Sarajevo, s obzirom da u Istočnom Sarajevu sva djeca koja su se rađala su upisivana po trenutnoj zakonskoj regulativi po mjestu, naseljeno mjesto u kojem se nalazi bolnica, a to naseljeno mjesto se zove Kasindo. Ovom inicijativom i određivanjem naseljenih mjesta ona je dio kruga bolnice Kasindo sa nešto širijim obuhvatom je dobio ime naseljenog mjesta Istočno Sarajevo, a mimo toga su definisana i ostala naseljena mjesta, tako da je ono što je ostatak ovog naseljenog mjesta i dalje nosi naziv Kasindo. Pored toga postoje naseljeno mjesto Istočna Iliđa, Kotorac, Kula, Vojković, Grlica, Krupac, Mladice, tako da
sva ona mjesta koja mi stvarno imamo na terenu danas i zvanično nose to i u Ministarstvu unutrašnjih poslova po onim administrativnim granicama naseljenih mjesta. Od ove inicijative se godinama nije odustajalo, iako su, prema riječima Božovića, postojali određeni problemi na relaciji Geodetska uprava, Ministarstvo lokalne samouprave, ali tokom prošle godine, finalnim razgovorima, ti problemi su prevaziđeni. Sve te nedoumice koje su bile i koje su se pojavljivale prije svega iz razloga što ljudi koji to rade iz Banja Luke nemaju predstavu kako i na koji način je organizovano Istočno Sarajevo, Istočna Iliđa, da smo mi jedna pogranična opština koja praktično ne može da ispoštuje sve one stvari koje su propisane nekim odlukama kako i na koji način se definišu naseljena mjesta. Skupština opštine Istočna Iliđa potvrdila je ovu odluku koja je objavljena u službenom glasniku Republike Srpske i od danas Istočno Sarajevo neće biti grad u kojem nije rođena ni jedna beba, jer je donesena odluka o osnivanju naseljenog mjesta Istočno Sarajevo na području opštine Istočna Iliđa, odnosno dijela naseljenog mjesta Kasindo. Prvi rok za upis u srednje škole u Republici Srpskoj trajao je 2 dana, od 15. do 16. juna. Ovaj rok bio je rezervisan za učenike sa više od 60 bodova, to jest učenike koji su uglavnom prolazili odličnim uspjehom u osnovnoj školi. Iz srednje škole 28. juni iz Istočnog Novog Sarajeva poručuju da su zadovoljni odzivom učenika na prvi upisni rok. Drugi upisni rok u srednje škole u Srpskoj trajaće od 22. do 24. juna. Rang liste sa imenima svih prijavljenih učenika biće objavljene u petak 26. juna. Za učenike koji iz nekog razloga ne stignu da se prijave na ovaj rok, obezbjeđeni su i julski rokovi. Ukoliko se desi da neki učenika možda ipak ne upišu željeno zanimanje, oni mogu da apliciraju ponovo u 2 termina u julskom roku. Termin počinje 1. od 6. u ponedjeljak i upisni rok traje sve do 17. jula. Dakle, ukoliko bude i predomišljanja ili, kažem, ukoliko, eto, nažalost, ako se desi da neko ne upiše ono što želi. Učenici koji se odluče za upis u srednju školu 28. juni mogu da biraju između 4 stručne škole u okviru kojih postoji 7 odjeljenja, i to turistički tehničar, kombinovano odjeljenje kulinarski i ugostiteljski tehničar, zatim tehničar informacionih tehnologija, kombinovano odjeljenje autoelektričar, električar, zatim tehničar drumskog saobraćaja, kozmetički tehničar i frizer. Najveće interesovanje prethodnih nekoliko godina vlada za tehničara informacionih tehnologija, prethodno je to bilo tehničar računarstva, ovo je samo jedna unapređena verzija, dakle mnogo više je predmeta koji su baš vezani za informacione tehnologije, zato smo se i opredijelili i naši nastavnici su išli na obuku i ići će i dalje da se stručno usavršavaju kako bismo mogli da svojim učenicima ponudimo zaista znanje iz te oblasti. Također veliko interesovanje vlada za smjer saobraćaj, a također mogu da kažem i možda zato što smo u posljednje vrijeme postizali sasvim solidne rezultate iz struke turizam i ugostiteljstvo, također kulinarski ugostiteljski tehničari, zato što smo dobili sjajan kabinet, a i svi naši učenici u tom smjeru kulinarski tehničari, ugostiteljski tehničari obavljaju praksu i uglavnom se zaposlenog dana kad dobiju diplomu, tako da i tu očekujemo zaista solidan odziv. Iz srednje škole 28. juni poručuju da su zadovoljni odzivom učenika na prvi upisni rok. Sve dodatne informacije u vezi sa upisom mogu se pronaći na web sajtu ili Facebook stranici škole. Učenici informatičke sekcije pripremili su i mini prezentaciju koja vam može pomoći i olakšati odabir željene škole. Smijenjeni predsjednik opštine Budva Marko Carević i predsjednik Skupštine opštine Budva Krsto Radović pušteni su pošto su prethodno bili privedeni ispred zgrade opštine. Ispred zgrade policije u Budvi okupio se veliki broj građana koji su protestovali zbog hapšenja funkcionera. Nakon što su trojica smijenjenih čelnika izvedeni iz policije i odvezeni u Risansku bolnicu, protest građana preselio se pred zgradu opštine.
Pored Marka Carevića i Krsta Radovića, policija je zbog ometanja službenika u obavljanju radnji privela i menadžera opštine Mila Božovića, sekretara sekretarijata za investicije Mladena Mikijelja, šefa kabineta predsjednika opštine Nikolu Jovanovića, odbornika Demokratskog fronta Đorđija Vujovića, kao i Carevićevog brata i sina. Kako prenose vijesti, Carević, Radović i ostali funkcioneri opštine Budva u međuvremenu su pušteni na slobodu. Carević je rekao da su oslobođeni krivične odgovornosti. Svi su pušteni osim njegovog sina koji je, kako je naveo, navodno napao službeno lice. Dodao je da će sutra doći u opštinu na svoje radno mjesto i pozvao građane da ostanu ispred zgrade opštine i tako iskažu bunt. Veliki broj građana ranije danas okupio se ispred policijske stanice u Budvi kako bi iskazali nezadovoljstvo zbog hapšenja lokalnih funkcionera. Policija je okupljene građane pozvala da se raziđu, ali oni su odbijali. Ipak, proteste na poziv bivšeg gradonačelnika Budve, potpredsjednika Demokratske Crne Gore i odbornika te partije u skupštini opštine Budva Dragana Krapovića preselio ispred zgrade opštine. On je uhapšen i uporedio sa Afroamerikancem Georgeom Floydom, koji je nedavno ubijen tokom hapšenja, što je pokrenulo masovne proteste u Sjedinjenim Američkim Državama, ali i širom svijeta. Danas su svi George Floyd i svima je koljeno na vratu. Ovo što se desilo u Budvi je volja Mila Đukanovića i njegove kriminalne klike, rekao je Krapović. Mediji su objavili fotografije na kojima jedan od policajaca primjenjuje istu tehniku i koljenom potiska vrat Mladena Mikijelja. Incidenti su započeli kada je policija pokušala da u zgradu opštine Budva uvede inspektorku upravne inspekcije. Ispred ulaza u opštinu dočekali su ih Carević i Radović. Policija je upotrijebila hemijska sredstva, a polomljena su staklena zgradi opštine, prenose vijesti. Vršioci dužnosti predsjednika skupštine i opštine Budva Snežana Kuč i Vladimir Bulatović ušli su u zgradu opštine na službeni ulaz u pratnji policije. Jutrošnji incidenti su kulminacija višenedjeljnih previranja u Budvi nastalih stvaranjem nove tanke većine u lokalnom parlamentu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izrazio je očekivanje da će razgovor delegacija Beograda i Prištine u Vašingtonu 27. juna biti racionalan i pragmatičan. Naglasio je da ne zna šta će biti tema razgovora u Vašingtonu, koje je sazvao specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država Richard Grenell. Vučić je rekao da je svih pet uslova premijera samoproglašenog Kosova Abdulaha Hotija neprihvatljivo za Srbiju i napomenuo da Priština sa takvim stavovima ne može da promijeni stav Srbije o Kosovu i Metohiji. Iz svijeta, vojnici iz 12 zemalja stigli su u Rusiju kako bi učestvovali na paradi pobjede na Crvenom trgu u Moskvi, koja će biti održana 24. juna. Izjavio je u intervju za list Crvena zvijezda glavni komandant kopnenih snaga general Oleg Saljukov. Saljukov, koji će komandovati paradom, precizirao je da se radi o delegacijama iz Srbije, Azerbejdžana, Jermenije, Bjelorusije, Kazahstana, Kirgizije, Kine, Moldavije, Turkmenistana i Uzbekistana. Na paradi na Crvenom trgu učestvovaće više od 13.000 vojnika, 234 jedinice savremene i istorijske kopnene vojne tehnike, uključujući najnovija borbena vozila za podršku tenkova Terminator, samohodne haubice Koalicija SV i Mesta SM, tenkovi T-90M i Armata, protivavionski raketni kompleksi UKM-3, TOR-M2, S-400, kao i 70 aviona i helikoptera. Gledaoci će također moći da vide neke elemente istorijske parade održane 24. juna 1945. godine, a bit će i izveden jubilarni marš za doček crvenoarmejaca. Paradni orkestar predstavljaće 900 muzičara. Na vojnim paradama na nivou cijele zemlje ukupno će učestovati 64.000 vojnika, 2.500 jedinica gusjeničke, automobilske i avijacione tehnike, a također i 20 brodova i podmornica. Parada, koja se tradicionalno održava 9. maja, odložena je po odluci predsjednika Rusije Vladimira Putina zbog epidemije virusa korona. Svijet u ovoj godini obilježava 75 godina od pobjede u Drugom svjetskom ratu. Portparol Kremlja Dmitrij Peskov potvrdio je danas da je nekoliko tunela za dezinfekciju postavljeno u Kremlju i rezidenciji predsjednika Vladimira Putina u Novom Ogarjevu. Prema pisanju medija, svako prije sastanka sa ruskim liderom mora proći testiranje na virus korona i kroz ove tunele. Peskov je istakao da su tuneli postavljeni na vrhuncu pandemije. U Rusiji je od virusa korona zaraženo više od pola miliona ljudi, a umrlo je 7478. U Pekingu su ponovo uvedene restriktivne mjere zbog epidemije virusa korona. Šesti dan zaredom bilježe se novi slučaj, a u posljednja 24 časa 31 osoba je zaražena. Kretanje u grad i iz grada je strogo kontrolisano, a pojedini krajevi Pekinga su u karantinu. Ne rade vrtići, osnovne i srednje škole. Porast novozaraženih povezuje se sa jednom pijacom na jugozapadu Pekinga.
U Brazilu je u protekla 24 časa virusom korona zaraženo 34.918 osoba, saopštile su danas brazilske vlasti. Prema posljednjim podacima, ukupan broj zaraženih povećan je na 923.189. U protekla 24 časa u Brazilu je od virusa korona umrlo 1.218 osoba, čime je broj preminulih dostigao 45.241. Epicentar pandemije je država Sao Paulo, uključujući i istoimenu prijestolnicu. Brazil je po broju zaraženih na drugom mjestu na svijetu odmah iza Sjedinjenih Američkih Država, a po broju umrlih na četvrtom poslije Amerike, Britanije i Italije. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku, a vašoj pažnji preporučujemo emisiju Lice nacije, koja je na programu večeras od 20 časova. Gost emisije je Momčilo Krajišnik, predsjednik asocijacije Stvaraoci Republike Srpske i prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske. Hvala za pažnju i ugodno veče uz program OSM televizije. Poslanici Narodne skupštine o projektima sprovođenja mjera zaštite od poplava, rasprava poslanika zbog nuklearnog otpada između Trebinja i Dubrovnika. Na sjednici Zajedničke komisije za nadzor nad radom Obavještajno-sigurnosne agencije Parlamentarne skupštine BiH odlučeno, direktor OBE da dostavi diplomu. Privremena istražna komisija traži podatke u aferi Pokretna bolnica. Na Palama novi slučaj virusa korona, pacijent je stabilnog zdravstvenog stanja i nalazi se u kućnoj izolaciji, potvrđeno iz Doma zdravlja Pale. U Srpskoj registrovana 32 nova slučaja. Sutra promjenjivo oblačno, povremeno kiša.